sami recite vi kad ja da krenem I... Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli na utakmicu 10. kola WABA Jadranske lige u ženskoj košarci između ženskog košarkaškog kluba Partizan I ženskog košarkaškog kluba Banovići. Prvi šut za 3 poena pogađaju košarkašice Banovića, prvi poen za Thompson. Ovo je derbi začelja tabele WABA Jadranske lige, Partizan sa jednom pobedom I 8 poraza, s druge strane Banović isto toliko pobeda, međutim poraz manje, 7 poraza za ekipu u zelenim dresovima danas. Ipak 2 poena za Thompson, nagazila liniju košarkašica Banovića. Prvi napad za Partizan, Vučković, sada Luković. Vučković po levoj strani, Olić za 3 poena, ulazi trojka za Partizan. Prva trojka za crno-bele, Sofija Olić pogađa za prve poene Partizana. Rezultat je 3-2. Thompson sada sa loptom. Thompson u prodoru, jak prodor, međutim, malo ukradena lopta. Pokušala je Željković ovde, ipak faul ovde, Danijele Kovačević. Lopta sa strane za Banovića. Prokić sada, Prokić, lep prodor, malo jači šut, prenosi loptu sada Vučković. Ponovo Sofija Olić. Pas ispod koša za Marjanović, Marjanović ulazi u kontakt I snalazi se lepo, međutim izlazi lopta iz koša, Marjanović na skoku. Kradena lopta sada za Banovića. Dobar pas ispod koša, sjajan pas za Thompson, Thompson prolazi nove poene za ekipu Banovića. Ponovo preuzima prednost ekipa u zelenim dresovima. Olić sada. Kovačević igra sa loptom. Ponovo Vučković. Traži se ovde gasini odbrana. Pokušala je Marjanović da pronađe ovde prostor ispod koša protiv Lačić. Međutim, faul I lopta sa strane za crno-bele. Vučković. Kradena lopta još jednom za ekipu Banovića, međutim ne uspevaju da dođu do nekih poena u tranziciji. Smiriće napad Prokić. Lep pas ovde, lepi poeni za ekipu Banovića. Željković dolazi do prvih poena. Željković I Thompson jedine upisane za ekipu Banovića. S druge strane Sofija Olić, jedina u ekipi Partizana sa onom trojkom. Olić sada sa loptom. Došlo je do kontakta između Vučković I Lacić. Će lopta sa strane za Partizan. Drugi faul za ekipu Banovića. Pressing ovde ekipe Banovića, malo da ukradu loptu ovde Branki Luković. Još jednom će imati priliku da ubaci loptu sa strane Sofija Olić.
Sada Kovačević. Kovačević, još jednom dobar pritisak. Košarkašica Banovića, Vučković, pa Marjanović će pokušati za 3 poena. Ne ulazi ovu koš, međutim Branko Luković, ofanzivni skok, dobar pas za Marjanović. I Marjanović donosi nove poene za Partizan, 6-5 rezultat. Lep pas Branko Luković nakon ofanzivnog skoka. Prokić sada. Prokić ovde ulazi u dve košarkašice Partizana, međutim na kraju faul Danijele Kovačević. Thompson sada, agresivna odbrana, Olić koja krade loptu ovde, Thompson i lep pas Olić, sada Vučković, zastaje, šut za 2 poena, pogađa, sjajno Nevena Vučković. Željković sada, pa Prokić, Prokić u prodoru, mislim da je ovo bio trokorak, jeste, koraci su svirani ovde, košarkašici Banovića, izgubljena lopta za zelene i bit će lopta za Partizan ispod koša, ispod svog koša zapravo. Marjanović sa loptom. Ponovo Kovačević, pa Vučković. Vučković, traži se Branka Luković, ipak pas za Kovačević iz kornera za 3 poena. Dolazi ovo do koša, Thompson, loša odluka, sada Sofija Olić sa loptom. Foul Thompson. Izgubljena lopta za Thompson, zatim faul. Lopta ispod koša za Partizan. Prva izmena u ekipi Banovića. Na parket je ušla Ikanović. Sada sa loptom Luković. Sada Kovačević. Traži se Marjanović ispod koša. Nije se snašla ovde Gorana Marjanović. Izgubljena lopta sada za Partizan. Prenosi loptu Thompson. Sjajan pas ovde prvi put za Ikanović ispod koša. Dobar pick and roll, lepa akcija sada Banovića, lepa za Ikanović. Koja će imati dva slobodna bacanja, prvi put na liniji penala košarkašice Banovića. Na parketu za Partizan, prvi put Marina Stojić, sa parketa je izašla Kovačević. Pogađa prvo Ikanović. Sigurna i drugi put Ajla Ikanović. Ponovo prednost za ekipu Banovića. Stojić prvi put prenosi loptu za Partizan. Sada Vučković. Vučković za 3 poena, imala je prostora. Ne ulazi ovu koš za Vučković. Vuče kontru Željković. Na ivici dupla greška Željković. Ponovo sa loptom Željković. Željković za 3 poena, sada za Banovića, ulazi ovo od tablu. Prva trojka za ekipu Banovića. Na drugoj strani Partizan ima takođe jednu. Stojić sa loptom. Zatim Olić, ponovo Stojić, sama je za 3 poena, neće pokušati Stojić. Sada Vučković. Ponovo Marina Stojić. Olić, daleka trojka. Ne pogađa Olić. Branka Luković i ponovo Marina Stojić sa loptom. Ofanzivni skok Branke Luković već drugi put. Sjajan pas ovde, malo jači Nevena Vučković. Videla je prostor ovde umalo Gorana Marjanović da ostane sama ispod koša, nije ispratila Marjanović. Dobra zamisa Vučković, još jedna izgubljena lopta za crno-bele. Prokić pa Željković. Ponovo Prokić.
Sada Thompson sama je u korneru, nagazila je za dva poena. Loš šut Thompson. Ovog puta je izgubljena lopta za ekipu Banovića. Dosta izgubljenih lopta na početku ovog meča. I na jednoj i na drugoj strani. Nekoliko zaista loših pokuša za tri poena. Malo dokrade loptu ovde Thompson. Olić pa Vučković. Samo je Vučković. Sjajan prodor Vučković. Po čelnoj liniji. Poen i za Nevenu Vučković. Jedan četvrti poen. Loš ovde pokušaj pasa. Pokušala je Marković ispod koša, međutim veoma loš pas i još jedna izgubljena lopta za ekipu Banovića. Partizan kreće u novi napad. Luković. Marina Stojica lopta. Traži se iz blokova Vučković ovde. Vučković za tri poena, sviranje faul ovde. Mislim da je faul bio na zemlji, neće biti slobodnih bacanja. Vučković izvodi loptu sa strane, ovo je bio četvrti faul ekipe Banovića. Poslednji mali faul koji su smeli da dopuste u prvoj četvrtini košarkašice Banovića. Lopta ispod koša, prvi put sa loptom kapitan Partizana. Vučković sada za dva ne ulazi. Prvi put je bila sa loptom kapitanka Partizana Marta Jovanović. Prvi put na parketu. Željković sada. Ovo je pick and roll ovde, sjajna akcija Banovića, nije imala sreće ovo, Iktanović, dubaci u koš, kontra Partizana, Marina Stojić, koraci. Nije se snašla Marina. Peta izgubljena lopta za Partizan. Četiri ima ekipa Banovića. Prokić sada. Još jednom pick and roll ovoga puta. Užasna lopta. Izgubljena lopta za Banovića. U tranziciji Partizan. Koji će morati da uspori ovaj napad? Stojić. Pa Vučković. Sada Marijanović. Ponovo Marina Stojić. Vučković nekoliko puta ovom fintom probijam, ipak loša odluka na kraju Nevene Vučković, još jedna izgubljena lopta za crno-bele. Prokica lopta. Četvrti faul za Partizan. Ispunile su bonus i košarkašice crno-belih. Vraća se na parket Danijela Kovačević. Prokić. Pajkanović. Prokić još jednom. Prokić za tri poena. Ne ulazi ovo u koš. Sofija Olić. Pritisak košarkašica Banovića. Marina Stojić sada sa loptom. Ponovo Olić. Olić i reda na jedan. Stojić sama je, sjajna finta Stojić. Sa linije penala pogađa Marina Stojić. Prvi poen za Marinu Stojić. Izjednačenje. 11-11, sjajan pas ovde. Ipak na kraju nije uspela Željković da dođe do ove lopte. Dve izmene u ekipi Banovića. Vraća se Marković. Kao i Lacić.
U ekipi Partizana ponovno Nevena Vučković na parketu, izašla je Marina Stojić. Nešto manje od 2 minuta do kraja prve četvrtine, rezultat je 11-11. Obe ekipe nemaju prava na faulove. Napad za Partizan, Sofija Olica lopta. Vučković sada. Vučković neće pokušati, Vučković. Olić pa Kovačević. Kovačević, zatim Marta Jovanović. Marta Jovanović ulazi ovde u kontakt. Loša odluka za kapitena Partizana. Prokić brzo u kontri, ulazi u kontakt, neće biti ovde faula za Prokić. Kovačević, traži se ovde brza igra crno-beli, Kovačević ulazi u kontakt, na kraju Vučković i poen za Partizan. Prednost za crno-bele. Prokić sada, pa Marković. Karić sada. Dobija slobodno bacanje uz dva poena, ovde Karić. Pogađa dodatno slobodno bacanje Amna Karić. Minut do kraja prve četvrtine. Umalo preko ramena, ovde Kovačević sa loptom. Marjanović, pa ponovo Vučković. Dobra odbrana ekipe Banovića. Kovačević traži ovde put do koša, nema vremena Kovačević. Pogodila je Sofija Olić na isteku napada. Neće se ovo računati. Lopta sa strane za ekipu Banovića. Još otprilike dva posada je ostalo do kraja prve četvrtine, sa loptom je Prokić. Pa Karić. Dobar pas ovde Prokić za Lacić. Ne ulazi ovu koš, Marković na fazinom skoku. Pokušat će za dva poena i pogađa ovde Jovana Marković. Lepi poeni za centra Banovića. 16-13, još samo 15 sekundi do kraja prve četvrtine. Sofija Olić. Olić igra protiv Karić, ulazi u kontakt Olić, sjajan prodor Olić, dobit će dva slobodna bacanja. Sofija Olić ima tri poena samo na trojku koju je pogodila Olić. Prva bacanja za ekipu Partizana na ovom meču. Ne pogađa Provolić. Preciznije na drugi put Sofija Olić. 6 sekundi za napad Banovića, Prokić. Sada Marković, samo par sekundi. Lacić na kraju, ne ulazi ovo. Na isteku prve četvrtine. Kraj prve četvrtine, rezultat je 16-14 za ekipu Banovića. Malo poena, dosta izgubljenih lopti. Idemo na kratku pauzu pa se vidimo u drugoj četvrtini. Počinje druga četvrtina utakmice 10. kola WABA Jadranske lige između Partizana i Banovića. Banovići imaju prednost od 2 poena nakon prve četvrtine. Prvi napad crno-bele, Vučković sa loptom. Sada Branka Luković. Pa Marjanović. Luković odigraće 1 na 1. Luković, izlazni pas za 3 poena. Partizan pogađa trojku.
Trojka za kapitena crno-belih Marte Jovanović. Se upisuje u listu strelaca. Thompson sada. Thompson, kakav prodor. Playmakera Jovanovića. Šesti poen za Thompson, loša odbrana ovde crno-belih. Dosta prostora su dopustili. Thompson, Marjanović, ipak greška u koracima. Gorane Marjanović. Izgubljena lopta za Partizan. To je sedma izgubljena lopta, sada ima i ekipa Banovića. Thompson Poželjković. Marković, Thompson je sama za tri poena. Pogađa trojku. Thompson. Najefikasnija na parketu Thompson, ovo je njen deveti poen. Zove napad Sofiolić. Vučković sada. Branka Luković sa loptom, sama je Olić u korneru, ne vidi Luković. Luković se snalazi, na kraju dva slobodna bacanja za kapitena Partizana Marti Jovanović. Imala je dva slobodna igrača ovde, Branka Luković i Marti Jovanović i Sofiju Olić, odlučila se da igra sama. Nije imala sreće da baci ovu koš, bacanja za Martu. Ne pogađa prvo Jovanović. Preciznija drugi put Marta Jovanović. Thompson sada, pa Prokić. Sada Lacić. Šut za dva poena, ulazi ovo koš. Poen iz Jovanu Marković. Najveća prednost sada za ekipu Banovića. Šest poena prednosti, 24-18 rezultat. Vučković sa loptu. Vučković za tri poena. Ne ulazi ovu koš za Partizan. Borba za loptu. Na kraju se snalazi Lacić. Prilika za poene u tranziciji. Ekipe Banovića. Napada ovde jako na koš. Marković, pardon, Željković. Na kraju Marković ispravlja ovaj promašaj. Timeout za Partizan. Najveća prednost za ekipu Banovića. 7 poena prednosti. Kratka pauza. Vraćamo se nakon kratke pauze, sa loptom je Sofija Olić, zatim Marina Stojić. Marina Stojić sa loptom, lepa finta Stojić, sada Olić, Olić u prodoru, ne ulazi ovu koš za Olić. Dobar pas ovde za Marjanović, Marjanović će dobiti dva slobodna bacanja. Thank you.
Pogađa prvo Marjanović. Na prenosu lopte Prokić. Prokić igra protiv Marjanović. Dobra ideja Prokić. Međutim, pročitali su ovo košarkašice Partizana. Marković sada. Ponovo Prokić. Prokić sama je za dva poena. Ulazi ovu koš. Nije uspela Thompson da uhvati skok. Sada Marina Stojić. Stojić sama je na liniji penala. Dobar pas Stojić. Na kraju izgubljena lopta za Gorana Marjanović. Na prenosu lopte Thompson. 11 poena ima Thompson. Dobar pas u korner. Ne ulazi ni ovo u koš. Trče dobro Vučković i Jovanović. Vučković sada sa loptom. Ponovo se traži Gorana Marjanović. Još jednom Gorana Marjanović. Na im nalazi poene Marjanović, 3 poena prednosti za ekipu Banovića. Thompson sada. Palacić. Željković. Prokić za 3 poena. 3 puta za redom ne pogađa trojku ekipa Banovića. Marina Stojica lopta. Stojić pa Marjanović. Užasan pas Marjanović, izgubljena lopta za Partizan. Thompson u kontri. Dobar pas Thompson i dobit će dva slobodna bacanja ovde Marković. Veoma dobro trči Thompson u kontri, dobar pas za Marković i dva slobodna bacanja za centra Banovića. Sa parketa izlazi Gorana Marjanović, vraća se Branka Luković. Ljut je trener Slađan Ivić na Goranu Marjanović nakon ove izgubljene lopte u prethodnom napadu Partizana. Oba puta sigurna Jovana Marković, njen šesti poen. Marina Stojica lopta. Pavalić. Stojić još jedna. Stojić igra 1 na 1. Lepa promjena Marina Stojić, ali nije uspjela na kraju da privede ovu akciju u kraju. Sada Lacić. Sjajna Vučković u odbrani. Vučković trči kontru. Užasan pas. Koliko puta Partizan loše dodaje u završnici napada. Kakav pas sada Jovane Marković za Željković. Na isteku napada. Time out još jednom Slađan Ivić. Prednost 107 poena za ekipu Banovića. Loša druga četvrtina Partizana, 7 poena prednosti za ekipu Banovića. Dva time-outa je tražio Slađan Ivić u drugoj četvrtini. Napad za crno-bele nakon time-outa. Vučković.
Vučković ulazi ponovo u kontakt, ovoga puta izblokirana Nevena Vučković, Thompson, dobar pas za Željković, koja će usporiti ovo, sama je Marković za 3 poena, Marković. Loš šut Jovane Marković. Lopta za crno-bele. Stojić prenosi loptu. Stojić, lep pas za Martu Jovanović, koja se ne snalazi, još jedna izgubljena lopta za Partizan. Prokić sada, pa Lacić, lep pas Lacić, videla je ovde Željković, koja ne pogađa, čist zicer, još jednom Željković, ispravlja se Milica Željković, 9 poena prednosti za Banović. Stojić sa loptom. Olić još jednom. Olić protiv Thompson, lepa promena Olić i na kraju lepi poen za Sofiju Olić. 6 poena ima Sofija Olić. Ne ulazi ovo u koš. Pokušala je Milica Željković. Na prenosu lopte Vučković. Pa još jednom Sofija Olić. Traži se Branka Luković, sama je u korneru. Marta Jovanović, zatim Marina Stojić, Stojić, lepa akcija Partizana. Savršena akcija crno-belih, koje vezuju 4-0 za timeout Slaviša Žegovića. Rezultat je 31-26, 5 poena prednosti za Banovića. Serija 4-0 Partizana. Time out Slaviša Žegovića. Vraćamo se nakon pauze. Prvi napad nakon pauze za ekipu Banovića. Prokica lopta. Kradena lopta Marine Stojić. Nalazi se Stojić. Vučković sada ulazi u kontakt. Vučković ne pogađa. Čist zicar Vučković. Thompson sada još jednom. Dobro trči Thompson. Dobar prvi pas. Lacić sada. Faul Nevene Vučković. Tek drugi u ovom, u ovoj drugoj deonici. Tako da će biti lopta sa strane. 3,5 minuta do kraja druge četvrtine. Prokić sa loptom, pa Thompson. Prokić još jednom. Za 2 poena pokušala je Marković, ne ulazi ovu koš. Olić, dobar pas Olić za Vučković, sjajna akcija Partizana, Nevena Marjanović, pardon. Gorana Marjanović ne pogađa ovde zicer. Nekoliko puta veoma dekoncentrisana Gorana Marjanović. Biće napad za Banovića sa loptom Thompson. Danas poena ima Thompson. Lacić pa za 3 poena Željković, ne pogađa Željković.
pritisak ponovo Banovića, snalazi se ovde Stojić, Olić, ima prostora Olić, Luković sama ovde, pa ponovo Kovačević. Kovačević ulazi ispod koša, još jedan ne pogađa Partizan, 8 sekundi ima za napad Partizan, Branka Luković za 2 poena, pogađa Branka Luković, njeni prvi poeni na meču. Thompson, sjajna finta Thompson, ispala je ovde Gorana Marjanović, međutim faul na zemlji, lopta ispod koša za Banovića. Izlazi sa parketa Gorana Marjanović, vraća se Marta Jovanović. Prokić. Još jednom za 2 poena pokušala je Marković, nalazi ovu koš. Sada Stojić. Stojić Pavlić. Kovačević. Još jednom se traži Branka Luković da igra. Neće moći pas za nju. Ipak na kraju Branka Luković dolazi do lopte, ulazi u kontakt. Branka Luković. Imaće 2 slobodna bacanja, centar crno-belih. I prilika da se Partizan približi na samo posjed razlike. 2 minuta i 8 sekundi ostalo do kraja druge deonice. Sprema se izmena u ekipi Banovića. Sa parketa izlazi Željković. Vraća se na parket i Kanović. Ne pogađa prvo Luković. Drugi put preciznija Branka Luković. Prokić sada. Thompson. Thompson protiv Olić. Lepa igra Thompson na ivici koraka. Pogađa Thompson. 13. poen za playmakera Banovića. Stojić. Thompson još jednom sjajna. Ukradena lopta za Thompson. Sama je Thompson. I 15. poen. Za košarkašicu Banovića, sjajna rola sada za playmakerku. Sofija Olić lopta. Olić ima mismatch, sjajna promjena Olić. Ispala iz igre i Kanović. I faul za 2 slobodna bacanja za Partizan. Vraća se na parket Gorana Marjanović, izlazi Marina Stojić. Pogađa prvo Sofija Olić. Neprecizno drugi put Sofija, međutim ofanzivni skok, Branka Luković za 2 poena. Loš od Branke. Jovanović na skoku, Kovačević je sama, neće se odlučiti za šut Kovačević. Marjanović, Polić. Luković može da igra protiv Ikanović, sjajna Branka Luković. Dobija i dodatno slobodno bacanje uz 2 poena centar Partizana. Peti poen za Branku Luković. I prilika za 6. Neprecizna Branka Luković. Sada Thompson. Prokić. Pa Željković. Željković šutira za 3 poena. Još jedan neprecizan Željković. Olica loptom. Manje od minuta. Na satu do kraja druge deonice. Marjanović za 3 poena. Pogađa trojku Gorana Marjanović. Izjednačenje u sportskom centru Master. 35-35, još 50 sekundi ostalo do kraja druge deonice. Idemo na kratku pauzu. Time out Slaviša Žegović.
serije Partizanom 6-0, izjednačenje za crno-bele, još 50 sekundi ostalo do kraja prvog poluvremena, Thompson sa loptom. Sada Marković i Kanović po Prokić, sama je za 3 poena Prokić, pogađa trojku. Prokić na prenosu lopte, sada Kovačević. Kovačević u prodoru, Marjanović, sama je Olić za 3 poena, vraća trojku Sofija Olić. Kakva završnica prvog poluvremena, Thompson sa loptom. Prokić još jednom, pa Marković. Marković za 3 poena, ne ulazi ovo u koš. Lacić, pa Prokić. Prokić, dobra finta. Težak šut za Prokić, na isteku druge četvrtine, ne ulazi na kraju ovo u koš. Kraj prvog poluvremena, rezultat je 38-38, veoma napeta završnica druge četvrtine. Vraćamo se nakon pauze u drugo poluvreme ekipe utakmice 10. kola WABA Jadranske lige u ženskoj košarci.
počinje drugo poluvreme 10. kola WABA Jadranske lige u ženskoj košarci. Utakmica između Partizan 1953 i Banovića. Izjednačeno je, rezultat je 38-38. Sjajna završnica druge deonice. Serija Partizana koja je vratila u igru crno-bele i nekoliko sjajnih trojki Banovića. Thompson koja igra fantastičnu utakmicu, 15 poena je postigla playmakerka Banovića. Prvi napad u drugom poluvremenu imaće Partizan sa loptom Marina Stojić. Sada Vučković. Sofija Olić za 3 poena. Ne pogađa trojku Olić. Ofanzivni skok Marjanović, na ivici koraka Marjanović. Lopta na kraju za ekipu Banovića. Željković sa loptom. Prokić sama je za 3 poena, neće pokušati Prokić. Lep pas ovde za Marković. Ipak još jedna izgubljena lopta za Banović. Stojić sada. Stojić sama je tamo Vučković. Vučković, dobra finta Vučković. Step back za 2 poena Vučković. Loš šut. Ofanzivni skok Branke Luković. 7. poen za centra Partizana. Prednost za crno-bele. Thompson sa loptom. Najefikasnija na parketu Thompson. Sjajan pas Thompson. Treća asistencija za Thompson uz 15 poena. Poen i za Jovanu Marković je 8. poen. Vučković sada. Sofija Olić. Marjanović, pa Luković. Luković ostaje sama. Serija 4 poena Lukovića u ekipi Partizana. 9. poen za Luković. Željković sada. Sama je Marković, pa Thompson. Ne snalazi se Thompson. Skok za Luković. Stojić vuče kontru. Stojić za 3 poena. Ne pogađa trojku Partizan. Marković sada. Prokić za 3 poena. Ne ulazi trojka ni na drugoj strani. 3 od 14 ima za 3 poena ekipa Banovića. Partizan ima 4 od 11 za 3 poena. Stojić sada, sjajna promena Marine Stojić. Veoma lepa promena za Stojić koja će imati 2 slobodna bacanja. Izmene u ekipi Banovića. Vraća se na parket Ikanović. Pogađa prvo Stojić. Ušla ranije u reket Gorana Marjanović. Stojić maši svakako, tako da je ovo 5. poen za Marinu Stojić. Prokić višak sada za ekipu Banovića. Loš pressing Partizana. Poen za Jovanu Marković. Lepo su se oslobodila ovog presinga košarkašice Banovića. Marina Stojić. Stojić nekoliko puta sjajno prodire na početku drugog poluvremena i ponovo će na liniju penala Marina Stojić. Pogađa prvo Stojić. Drugi put neprecizno Stojić, međutim ušao je ranije ovde Kanović, tako da će imati priliku za popravku Stojić. Ipak preciznije ovog puta Marina Stojić.
Sedmi poen za Marinu Stojić. Vraća se na parket Karić, izašla je Prokić. Thompson, još jednom puno prostora za košarkašice Banovića, Thompson. Karić je sama za 3 poena, dobra finta Karić. Traži se ovde Lacić, sama je Karić za 3. Ne pogađa trojku Karić. Stojić još jednom sa loptom, Stojić kakav pas. Ipak presečena lopta ovde Thompson, lepa ideja Stojić. Sada Marković, pa i Kanović. Karić, kakav pas ovde za Ikanović. Poen iz ekipu Banovića, 45-44 je rezultat. Lep pas ovde Karić. Olica da. Stojić, pa Luković za 2. Sama je bila Luković, zicer za Branku. 11. poen za Branko Luković. Marković sada sama. Ne pogađa Jovana Marković. Slična pozicija kao Luković, sama na polu distanci. Još jedno Branka Luković, se ostaje sama i još poena za Branko Luković. Dobra serija Partizana na početku drugog poluvremena. Rezultat je 49-44, 5 poena prednosti. Time out za ekipu Banovića, Slaviša Žegović. Idemo na kratku pauzu. Vraćamo se nakon kratke pauze. Serija Partizana. Time out Banovića i prvi napad za ekipu zelenim dresovima. Thompson. Karić. Thompson ovde protiv Marjanović. Grla je posljedna sa loptom Marjanović, tako da će biti lopta za zelene. Thompson, dobro prodor Thompson, ne pogađa Thompson, traži se brža igra Partizana, Olić, pa Stojić, Stojić u prodoru, lep prodor Marine Stojić, ne ulazi ovu koš, prilika da se trči na drugoj strani, Karić pa Thompson, sama je Lacić, ne vidi je Thompson, inaka je loš pas Thompson, nekako spasava ovu loptu, Lacić ipak faul Marine Stojić. Izmjena u ekipi Partizana. Na parketu Jovanović kao i Kovačević. Karić sada se lepo. Sjajan pas Karić za Ikanović. Veoma lepa kombinacija, ne pogađa ovo Ikanović. Kovačević trči. Kovačević traži prostor. Na kraju će smiriti ovo Sofiolić. Sada Jovanović. Sama je Kovačević. Kovačević neće pokušati.
Još 7 sekundi za napad, Olić za 3 poena, trojka za Partizan, Sofija Olić. Najefikasnija ekipa Partizana, Olić zajedno sa Brankom Luković imaju po 13 poena. Najveća prednost za ekipu Partizana, 8 poena razlike. Karić sada. Pa Thompson i Kanović za 2, pogađa i Kanović. Šesti poen za Ajlo i Kanović. Olić sada. Traži se Luković. Sama Jovanović, međutim sjajna finta Branki Luković, koja vraća prednost na 8 poena. Karić pa Thompson. Faul ovde Sofija Olić. Drugi faul za ekipu Partizana u drugom poluvremenu, to jest u trećoj četvrtini. Amna Karić sa loptom. Karić u prodoru, lep prodor Karić. Ne pogađa Karić, ispravlja ovo Jovana Marković. ...54-48 je rezultat. Nevena Vučković sa loptom. Vučković u prodoru faulirana. Lopta ispod koša za Partizan. Nevena Vučković izvodi loptu. Traži se Kovačević. Blok za Kovačević, Kovačević u prodoru. Branko Luković traži da igra 1 na 1 ovde. Sjajni poen za Branko Luković. 17. poen za centra Partizana. I 10 skokova ima Branko, već je zabeležila double-double učinak. Za 3 poena pokušavaju košarkašice Banovića, ulazi ovu koš. Međutim, ofanzivni skok Thompson, pa je dolazi i do faula i lopta sa strane za ekipu Banovića. Treći faul za Partizan, toliko ima i ekipa Banović i vraća se na parket Marjanović umesto Branke Luković. Dobra, ovde je lopta za Jovanu Marković koja pogađa još jednom. 14. poen za Marković. Kovačević sada. Pa Marjanović. Marjanović. Zatim Jovanović, pogađa Marta Jovanović, poen za kapitena Partizana. Thompson ulazi u kontakt i dobit će dodatno slobodno bacanje Thompson. Na liniju penala ide Thompson. Pogađa dodatno slobodno bacanje Thompson. Stoji sada. Pa Vučković. Još jednom Stojić, blokovi Branki Luković. Traži se Sofija Olić. Sada blok Marjanović. Olić ima ovde mismatch. Marina Stojić za 3 poena. Ne ulazi ovu koš. Ofanzivni skok Branki Luković. Udvojena je Luković. Dobar izlazni pas, Stojić ovde levom rukom, ne ulazi ovu koš. Velika borba ispod koša. I na kraju faul Kanović. Nad Marjanović, četvrti faul za ekipu Banovića. Obe ekipe imaju po 4 faula, lopta sa strane za ekipu Partizana. Ne, ipak dva slobodna bacanja za crno-bele. Pogađa prvo Marjanović, 10. poen za Gorana Marjanović. Još jedna dvocifrena košarkašica u ekipi Partizana. Sada Karić. Pa Marković. Sama je Thompson, ne vidi Marković, sjajan prodor Marković.
koja igra fantastično treću četvrtinu. Umalo da dođe do pojena uz faul. Na kraju dva slobodna bacanja za Jovanu Marković. Ne pogađa prvi put Marković. Neprecizna i drugi put, na kraju ovo ofenzivni skok Thompson. Sama je Lacić ovde za 3 poena, evo trojke za Banovića. Veoma bitna trojka za ekipu Banovića. Pogađa trojku Majda Lacić. 4 poena prednosti za Partizan sa loptom Jelena Vučković. Malo ukradena lopta Sofija Olić. Ne pogađa trojku Olić, međutim Marijanović, ofenzivni skok. Velika borba za loptu. Na kraju Lacić. Thompson. Sjajan pas Thompson za Marković. Ulazi ovaj zicer za Jovanu Marković, samo je Vučković. Prodor po čelnoj liniji Vučković. Izlazni pas za Sofiju Olić za 3 poena. Ne ulazi ni ovo koš. Međutim, sviranja faul ovde ispod koša. Gurala je ovde Amna Karić, Branko Luković, tako da će Luković na liniju za slobodna bacanja. Izlazi sa parketa Karić, vraća se na parket Prokić. Pogađa prvo Luković. Precizno oba puta Branko Luković, imam 19. poen. Sada je najefikasnija na parketu Branko Luković. Do ovog trenutka to je bila Thompson sa 18 poena. Sjajna odbrana Partizana, Sofija Olić kada loptu, sada Stojić sa loptom. Stojić pa Luković. Spore je na kraju ovaj napad Partizana. Sa loptom Marina Stojić. Stojić igra protiv Ikanović, prednost ima Stojić, Olić. Dobra finta Olić, lep prodor Sofija Olić, koja donosi nove poene crno-belima. Thompson sada. Dobar prodor Thompson. Međutim, na kraju dobra odbrana Vuković, koja je prvi put na parketu za Partizan. Prilika da Partizan dođe do najveće prednosti na utakmici, 8 poena ima i napad. Olić, Olić, lep pas za Stojić, Stojić za 3 poena, trojka za Partizan. Najveća prednost na utakmici za crno-bele, 11 poena prednosti. Rezultat je 67-56. Timeout za ekipu Banovića, kakva treća četvrtina Partizana. Vidimo se nakon kratke pauze. Počinje igra nakon timeouta ekipe Banovića. Fantastična treća četvrtina Partizana. Prva dvocifrena prednost na utakmici. 67-56, napad za Banović. Prokić. Sada i Kanović. Vratila se na parket i Zeljković.
i Kanović. Pa Marković, dobra odbrana Partizana. Marković u prodoru, nalazi se Marković, ne ulazi ovaj koš, sada Vuković. 30 sekundi do kraja treće četvrtine. Faul u napadu ekipe Partizana, mislim da bi je faul Nevene Vučković. 28 sekundi do kraja treće deonice. Nešto malo više od punog napada za igru sa loptom je Prokić. I Kanović, loš pas i Kanović, 18 sekundi do kraja, napad za Partizan. Stoji sada. Pa Olić. Traži se Luković, međutim Olić igrati sama. 7 sekundi za napad za Olić. Olić u prodoru. Nadamo se da se nije povredila ovde Olić. Dobila je faul, samo da nije udarila glavom u parket Sofi Olić. Sreća za Sofiju Olić što ovde nije udarila glavom u parket. Dobit će dva slobodna bacanja Sofija Olić. Sa parketa izlaze Branka Luković kao Jovana Vuković. Vraća se Kovačević. Vratila se i Marta Jovanović. Pogađa Provolić. Pogađa drugo Olić. 4 sekunde ima ekipa Banovića. Thompson. 2 sekunde do kraja. I Kanović sa pola terena. I Kanović ne ulazi ovo u koš. Kraj treće deonice. Najveća prednost za Partizan. 69-56. 13 poena prednosti. Ulazimo u četvrtu četvrtinu, vidimo se nakon kratke pauze. Počinje poslednja deonica utakmice 10. kola Jadranske WABA lige u ženskoj košarci između ekipe Partizana i Banovića. Pravi napad za ekipu Banovića. Velika prednost u 13 poena za Partizan. Marković, pa Thompson. Thompson, dobar pas Thompson, nije ovo. Ispratila i Kanović. Možda malo jači pas na kraju Thompson. Lepa zamisao košarkašica Banovića. I lopta ispod koša za crno-bele. Olić. Pa Luković. Marina Stojić sada. Zove akciju Stojić. Stojić po desnoj strani. Sjajan izlazni pas za Olić. Partizan nastavlja u ritmu iz treće četvrtine. 72-56. 16 poena prednosti za crno-bele. Sofija Olić pogađa trojku. Thompson sada. Thompson. Faul ovde Branke Luković.
Lopta sa strane za Banovića. Zeljković. Marković. Nije uspela da pogodi Marković. Vuković hvata skok, zatim Marina Stojić. Stojić igra ovde protiv Prokić, dobija blokove Vuković. Smirić je Olić, ponovo Vuković. Olić pokušat će za dva pojena Sofija Olić, ne pogađa ovo. Playmaker Partizana, Prokić u kontra. Sama je na trojici Zeljković, pogađa trojku Milica Zeljković. 12. poen za Zeljković. Stojić sada. Pa Vučković. Vučković. Za 3 poena Nevena Vučković. Ofazan skok za Branku Luković. Pokušat će ona za 2, ne pogađa Luković. Pokušala da Jovana Vuković da ukrade loptu. Ikanović na kraju lopte za Prokić. Prokić neće pokušati za 3, međutim Ikanović hoće. Bio je faul ispod koša. Čini mi se Nevena Vučković, tako da će biti lopta sa strane za ekipu Banovića. Vraća se na parket i Gorana Marjanović. Izlazi Jovana Vuković. Ikanović protiv Olić, dobro igra Ikanović ovde. Na kraju faul. Ajle Ikanović, tako da će biti lopta ispod koša za Partizan. Odgurnula je ovde Sofiju Olić Ikanović. Timeout crno-beli koji zove Slađan Ivić. Pri rezultatu 72-59, još 8 minuta do kraja utakmice, vidimo se nakon kratke pauze. Počinje utakmica nakon kratke pauze i timeouta Partizana. Sa loptom je Kovačević. Jako odbrano igra Prokić. Luković sada. Stojić igra protiv Thompson. Pa za Kovačević, pa Branka Luković ima 3 sekunde. Marjanović na isteku napada. Ne pogađa Gorana Marjanović. Loš napad Partizana. Lopta za Banović. Thompson pa Ikanović. Prokić za 3 poena. Ne pogađa Prokić. Međutim odbija se lopta Ikanović. Ponovo Thompson. Thompson igra protiv Kovačević. Sjajan prodor Thompson. Sada serija 5-0 za ekipu Banović i 11 poena prednosti za Partizan. Kovačević. Pa Stojić. Još jednom Danijela Kovačević. Sama je Stojić za 3 poena. Veoma neprecizna Marina Stojić. Još jednom timeout koji zove ekipa Partizana. Pri rezultatu 72-61, dobra serija od 5-0 ekipe Banovići.
hvata preključak sada pri kraju utakmice. Ekipa Banovića, 11 poena prednosti za Partizan. Sa loptom Ikanović. Sada Prokić. Marković je sama za 3 poena, pokušaće Jovana Marković, nalazi ovu koš. Skok za Marjanović. Sada Danijela Kovačević. Olić. Ponovo Kovačević. Spor napad Partizana. Olić za 3 poena. Pogađa trojku Sofija Olić. Kako utakmica Sofija Olić. 23. poen. Najefikasnija na parketu Sofija Olić. Thompson sada ulazi u kontakt. Sjajna. Thompson računaju sa ovih 2 poena. Za Thompson imaće i dodatno slobodno bacanje playmaker Kabanovića. Priliku da vrati ovih 3 poena Partizanu. Thompson. I prilika za njen 23. poen. Precizno Thompson. Sada isto poena imaju Sofija Olić i Thompson. Olić. Pa Vučković. Vučković. Dobar pas za Marjanović. 5 sekundi do kraja napada. Kontakt ovde Prokić nad Luković. Tek drugi faul ekipe Banović i tako da će biti lopta sa strane za ekipu Partizana. Sa parketa izlazi Prokić, vraća sam na Karić. Nešto malo manje od 6 minuta do kraja utakmice. 11 poena prednosti za Partizan. Olić sada. Olić za 3 poena. Ne pogađa ovoga puta Olić. Zeljković. Sada Thompson, Thompson, lepo Thompson. 25. poen za Thompson. Smanjuje prednost ekipa Banovića na jednocifrenu prednost. 9 poena. Vučković, Kovačević. Vučković sama je, neće pokušati. Marjanović, pa Branka Luković. Luković ulazi u kontakt, neće dobiti faul Luković. Thompson prenosi loptu. Sada Zeljković. Faul ovde Vučković. Dva slobodna bacanja za ekipu Banovića, iako na statistici piše da je ovo četvrti faul, međutim ipak ovo je nesportski faul za Vučković na kraju. Pogađa Zeljković prvo, imaće drugo slobodno bacanje Zeljković. Svirana izgleda na kraju tehnička, nekome se klupe Partizana očigledno. 75-68, lopta za Banović. Ikanović, pa Karić. Karić, dobar pas za Thompson. Thompson pa Zeljković, još jednom za 3 poena. Ne ulazi ovu koš za Zeljković. Olić sada. Kovačević pa ponovo Olić. Zonska odbrana ekipa Banovića. Kovačević. Olić. Pa Jovanović. Luković igra protiv Marković. 6 sekundi za napad Partizana. Marjanović ulazi u kontakt. I na kraju faul. Čini mi se Amne Karić. Dva slobodna bacanja za Marjanović. Ne, pardon, lopta sa strane. Marta Jovanović izvodi loptu. Luković sada. Kovačević. Sofija Olić. 5 sekundi ima Olić. Olić se ne snalazi, međutim pa za Kovačević za 3 poena. Ne pogađa Kovačević, opazan iskok za Branko Luković. Jaka odbrana Manovića, Branka Luković, bori se za ovu loptu Luković, na kraju opet lopta do Kovačević, 6 sekundi za napad, Kovačević za 2 poena, pogađa Danijela Kovačević, 9 poena prednosti za Partizan, Thompson sa loptom,
4 minuta do kraja utakmice. Marković, Karić, pa i Kanović. Sama je Zeljković, Zeljković za 3 poena, ne pobedi Zeljković, opazan iskok za Ikanović. Zaspale odbrane Branka Luković i poeni za Ikanović. Osmi poen za Ajlu Ikanović. Napeta završnica u sportskom centru Master. Marjanović, pa Sofija Olić. Olić igra protiv Karić, Olić lep prodor, dobija dva slobodna bacanja, Sofija Olić. Pogađa Provolić. Sprema se izmenu ekipi Partizana, vratit će se na parket i Jovana Vuković. Drugi put neprecizno Olić. Zeljković pa Ikanović. Traže se brzi poen i ovde Karić. Ipak će smiriti Karić. Ikanović, užasna lopta Ikanović. Ukradena lopta za Partizan. Smirit će ovo Danijela Kovačević. Olić. Pa Jovanović. Jovanović u prodoru. Lopta za Kovačević. 5 sekundi ima za napad Kovačević. Iznudila je dva slobodna bacanja Danijela Kovačević. Lep prodor za Kovačević. Samo dva poena ima Kovačević. Sa parketa će Vuković, vraća se Jovana Vuković. Vuković 19 poena, 15 skokova. Sjajna utakmica za Branku Vuković. Pogađa prvo Kovačević. Pogađa i drugo Danijela Kovačević. Njen četvrti poen. U malo kradena lopta ovde Olić. Dobra odbrana Partizana. Marković, Pajkanović, Thompson. Sama je Zeljković za tri. Zeljković slabo, međutim Marković hvata ofanzivni skok. Poen za Jovanu Marković. 16. poen za Marković. 8 poena prednosti, još 2,5 minuta do kraja utakmice. Olić, pa Kovačević. Kovačević sama je, neće pokušati. Loš prodor Kovačević i Kanović ne može da prenese ovu loptu. Na kraju faul Marti Jovanović. Na liniju za slobodna bacanja će Ajla Ikanović. Ispunio je bonus ekipa Partizana. Vraćaju se na parket Luković i Stojić, izlaze Vuković i Kovačević. Neprecizna prvi put Ajla Ikanović. Pogađa drugo Ikanović. Prenosi loptu Marina Stojić. Olić. Još jednom Stojić, 10 sekundi za napad, Olić još jednom pokušati za 3 poena. Neprecizno ovog puta Olić. Zeljković u kontri. Sada Marković. Thompson. Thompson, sjajan pas Thompson za Ikanović. Kakva akcija sada za ekipu Banovića. Samo 5 poena prednosti za Partizan. Minut i 40 sekundi do kraja utakmice. Marina Stojić. Ponovo Olić. Olić pa Stojić. Olić
Thompson ispada iz igre, sjajan prodor Sofije Olić. 26. poen za Sofiju Olić, najefikasnije ponovo na parketu Olić. Sada Zeljković, pa Thompson i Kanović. Igra ovde Marković, sjajna odbrana. Sjajna odbrana Gorane Marjanović, Stojić u kontri. Smirić je loptu, ovde opasan faul. Zeljković. Ovo bi trebalo da bude nesportska i jeste nesportska. Greška za Jovanu Marković, veoma opasan faul nad Brankom Luković. Koja će na liniju penala. Pogađa bacanje Luković. Precizna i drugi put Branka Luković, koja izlazi sa parketa, vraća se na parket Jovana Vuković. Ovom nesportskom ličnom greškom je možda ova utakmica i završena. Marina Stojić sa loptom. Stojić, pa za Olić, 5 sekundi za Olić. Gorana Marjanović za 3 poena, ne pogađa Marjanović. Sada Marković, borba za loptu ovde. I na kraju koraci Jovane Marković. ...50 sekundi do kraja utakmice, 9 poena prednosti za Partizan i lopta sa strane. Izmena u ekipi Banovića, vraća se Karić iza Jovana Markovića parketa. Marto Jovanović, kapitan Partizana, uvodi loptu igru, sada Olić. Najefikasniji na parketu Olić, 26 poena ima. Olić pa Jovanović. Faul u napadu Partizana i lopta za Thompson. Vraća se na parket i Kovačević. Karić sada sa loptom, pa Thompson. Loše se snalaze košarkašice Banovića, Marina Stojić u kontri sama na zicaru Stojić. Poentira Stojić za 86. poen Partizana, 27 sekundi do kraja utakmice. Thompson, ne pogađa trojku Thompson. Sada Sofija Olić. 19 sekundi do kraja utakmice. Stojić. Stojić Polić. Još jedna Marina Stojić, 5 sekundi za napad. Izbija ovaj Kanović, biće lopta ispod koša. Još 4 sekunde za košarkašice Partizana. Slađan Ivić vrši još jednu izmenu, vraća se Branka Luković za poslednji napad za košarkašice crno-belih. Luković, uigrana akcija. Marta Jovanović ostaje sama, Marina Stojić, pa Jovanović za 3 poena, Jovanović ne pogađa trojku. Kraj utakmice, pobeda košarkašica Partizana rezultatom 86 prema 75 protiv košarkašica ekipe Banovići. Sjajna utakmica crno-belih, pogotovo u drugom poluvremenu. Najefikasnija bila je Sofija Olić, 26 poena na drugoj strani. Fantastična utakmica Thompson, koja je imala 25. Prijatno i doviđenja, hvala svima što ste...